Iako je u većini gradova i opština u Srbiji gradski i prigradski prevoz startovao odmah nakon ukidanja vanrednog stanja, u Prijepolju su autobuska stajališta još uvek prazna, a meštani i meštanke obližnjih sela i prigradskih naselja za prevoz do grada i nazad se snalaze kako znaju i umeju. Razlog je što opština Prijepolje još uvek nije izabrala prevoznika koji će obavljati javni prevoz. Opština Prijepolje je raspisala ponovo javni poziv za izbor izvođača lokalnog prevoza. Mi smo po onom prvom javnom pozivu koji je negde u januaru raspisan, nismo imali zainteresovanih, nisu se javili na javni poziv. Nekoliko firmi koje su bile zainteresovane da konkurišu javili su se, međutim zbog vanrednog stanja koje je bilo u toku trajanja javnog poziva, oni nisu uspjeli da prikupe svu potrebnu dokumentaciju i da predaju da konkurišu na sam javni poziv. Imali smo jednu prijavu koja je predata nakon roka koji je bio naveden u pozivu. Iz tih razloga poziv je ponovo obnovljen. Svi oni koji su zainteresovani opet su se javili, iskazali su to interesovanje i mislim da će po ovom pozivu oni sada mogu da odrade sve ono što je planirano i što je definisano samim javnim pozivom i da će u ovom sad periodu oni konkurisati i da ćemo po ovom novom javnom pozivu imati zainteresovanu firmu za prevoz. Konkurs je raspisan početkom maja i trajaće 60 dana. Nakon toga komisija će razmatrati prispele ponude i izabrati najpovoljniju ponudu saglasno dokumentu koji je usvojen na sjednici Skupštine opštine i koji je usvojila Komisija za javno i privatno partnerstvo. Prema rečima Kajevića, može se desiti da umeđu vremenu, dok traje javni poziv, građani i građanke Prijepolja ipak dobiju privremeni prevoz. Opštinska uprava je sa svoje strane obavestila nadležno ministarstvo o toj situaciji da je uvođenje vanrednog stanja došlo se u situaciju da ne mogu firme da konkurišu, da ne mogu da prikupe dokumentaciju. Od njih se očekuje povratna informacija na koji način se taj period može prevazići. Dakle, mi imamo prevoznika koji je obavljao prevoz u ranijem periodu, vjerovatno će se, pretpostavljam da će se sa njim razgovarati, da se ovaj period od dva mjeseca dok traje javni poziv pokrije na neki način na koji ministarstvo kaže da je u skladu sa zakonom. Podsjetimo, u prethodnom periodu uslugu javnog prevoza u Prijepolju vršilo je preduzeće Autoprevoz Janjušević AD iz Priboja. Od preduzeća koje bude izabrano po novom javnom pozivu očekuje se da svakodnevno prevozi putnike na ukupno 11 linija. Od Bostana ka Brodarevu, Babinama, Jabuci, Vinickoj, Seljašnici, Zalugu i Ivanju, od Šarampova do Manastira Mileševe, od Kolovrata do Zaluga i Ivanja i školski prevoz od Jabuke do Seljašnice.